Ovo je treći toplotni talas ovog ljeta koji je bilo i najtoplije od kad postoje hidrometeorološka mjerenja. Hidrometeorolozi najavljuju da će trajati do vikenda, odnosno tek u subotu ćemo moći malo odahnuti. Toplotni talas neće trajati dugo kao što je trajao ona u julu. Ona je trajao od 5. do 19. jula. Ovaj će trajati negdje do kraja sedmice, do subote. I temperature vazduha će biti između, znači u višim i planinskim predjelima kretaće se negdje od 28 do 32 do 33 stepena, a u nižim predjelima temperatura će se kretati odnos tamo od 34 do 38, lokalno i čak i do 40 stepeni. S obzirom na to da ovakve vrućine mogu i tekako da budu opasne po zdravlje, veoma je važno da se pridržavamo nekih savjeta, jer u danima pred nama povećana je vjerovatnoća od toplotnog udara, posebno kod djece, trudnica, starih osoba i hroničnih bolesnika. Pravilno korištenje klimatiziranih prostora, pravilno korištenje klime u našim automobilima. Uvijek apelujemo da ta razlika u temperaturi ne smije da bude više od 8 stepeni, jer proizvođač je na svakom proizvodu rekao kako se koristi. Tako da bi izbjegli sva ta kolapsna stanja i još teže situacije, trebalo bi racionalno koristiti sve da ne bi doveli sami do pogoršanja našeg osnovnog jelovoga oboljenja. Mi uvijek kažemo da čovjek jel, kada je topno, njegovi krvni sudovi su rašireni i krvni pritisak prirodno pada. Čim vi uđete u rashlađenom previše prostoriju, krvni sudovi se skupe i na taj način dolazi do oscilacije u pritisku upravo tih kolapsnih stanja. Nije na odmet ponoviti da se pazi na oblačenje uz obavezno hidriranje tokom cijelog dana, nevezano za stepen fizičke aktivnosti ili osjećaj žeđi. Pitali smo građane Banja Luke i Sarajeva kako se oni bore sa visokim temperaturama, jer sudeći po onome što smo vidjeli na ulicama, mali broj ljudi na ovoj vrućini je boravi u zatvorenom prostoru. Malo ujutro prohodam, poslije i vodu, poslije sjedim u kući i ne izlazim do sutra ujutro. Pa vratili smo se s godišnjeg, pa tako još nismo išli na Vrbas, a inače i Vrbas. Izađe malo ranije u kući, ventilator i tako. Evo vidite kako, lakše je obučen, sad ću završiti brzo. Pa evo, vidite, raslađujem se pomalo. Imate neki tegoba? Nema, hvala Bogu, kakve su godine, dobro je. Sindikalni predstavnici ponovo apeluju na poslodavce da radnike oslobode rada na ovim temperaturama, posebno oni koji rade u građevini. Vrhunac vrućina se očekuje utorak i srijedu, a prva kiša moguća je tek 19. avgusta, dok će izrazito toplo biti do kraja mjeseca. Nezapamćena suša ove godine uticala je na to da će sve poljoprivredne kulture podbaciti.